Na prvi pogled identični kao stari, ali ipak dosta moderniji, ovi autobusi razlikuju se po tome što je ulaz u njih potpuno prilagođen osobama sa invaliditetom. Udobniji su, u svakom se nalaze protivpožarni aparati, imaju pogon na gas, pa su samim tim manje štetni za životnu sredinu. Ispuštaju daleko, daleko manje ugljen monoksida, ugljen dioksida i svih ostalih štetnih materija u vazduhu. Što se tiče GSP-a, ovi autobusi nam također znači, jer daleko je jeftinije se voziti, duplo jeftinije voziti se sad na prirodni gas, na CNG, nego na dizel gorivo. Tako da i sa te strane će nam značiti u uštedama. U javnom gradskom saobraćenom preduzeću kažu i da će deo autobusa voziti na prigradskim, a deo na gradskim linijama, ali još nije utvrđeno na kojim tačno. Gradonačelnik Miloš Vučević obećava da će grad prema mogućnostima nastaviti finansijski da pomaže to preduzeće i nada se kontinuitetu saradnje, od GSP-a očekuje visoke standarde. To je nešto što grad i očekuje od gradskog saobraćajnog preduzeća u Novom Sadu. Naravno, gradsko saobraćajno preduzeće s druge strane očekuje i podršku grada u funkcionisanju njihovog programa i kod cene karata, ali i kod finansijske pomoći, pre svega kroz tekuće, ali i kapitalne subvencije u narednoj godini. Ova investicija koštala je 1.100.000 evra bez PDV-a, a za sljedeću godinu predviđeno je da se uvede još 10 solo autobusa na gas i 6 zglobnih autobusa na dizel, kao i minibusevi za nepristupačnije prigradske ulice. Za sada se samo postavlja pitanje odakle su stigle nalepnice zalepljene za staklo pored vozačevog mesta, na kojima jasno piše da su čekići na razbiti prozora dostupni u vozača.